Pa upravo ono što sam pričala je taj model koji mi pokušamo da preslikamo iz zemalja Zapadne Evrope, a to je saradnja javnih preduzeća, u našem slučaju kao što su skijališta Srbije, sa Skijaškim savezom i da vršimo međusobnu promociju i tako pokušamo da dodatno omogućimo sredstva za naš savez. Ono što je jako bitno reći je da skijanje i generalno zimski sport u našoj zemlji nisu toliko zastupljeni, samim tim što nemamo ni dovoljno infrastrukture, a i samim tim što potrebno je da se mnogo više radi na popularizaciji to zimskog sporta. Tako da upravo moja misija jeste kao nekog ko je bio bivši takmičar u zimskom sportu da pokušam da što bolje spojim privredu i sport, odnosno omogućim sredstva svom matičnom savezu u kojem sam sada zaposlena, koje će kasnije omogućiti deci dodatni izvor finansiranja i samim tim pružiti šansu da veći broj dece uopšte dođu mogućnost da proba neki od zimskih sportova. A kada razgovarate sa potencijalnim, da kažem, klijentima, investitorima, koji su glavni argumenti da bi neka kompanija izabrala da ulaže u skijanje i u zimske sportove u odnosu na neki drugi sport? Pa ono što je, da kažem, prednost u skijanju je da veliki broj ljudi voli skijanje kao vid rekreacije, tako da mislim da smo u toj situaciji mi u blagoj prednosti nego neki drugi sportovi, tako da samim tim to je i nešto gde se sami ljudi u nekom momentu javljaju i žele da pomognu Skijaškom savezu, ali to nije dovoljno, potrebna je uzajemna saradnja i prosto mislim da je pred nama jedan ozbiljan projekat koji će se baviti pribavljanjem sredstava koja nisu od Ministarstva omladine i sporta i Olimpijskog komiteta Srbije.